licitiraju zbog gluposti. Prvi put nakon izricanja presude u ekskluzivnom intervju za TV1, tužilac Kenneth Scott komentarisao je presudu u slučaju Prlića i ostalih. Kaže, vrijeme je da se hrvatski političari pomire sa činjenicama o zločinima, kao što je to uradila Njemačka nakon Drugog svjetskog rata. Pravda je zadovoljena. Prva je reakcija tužioca koji je napravio optužnicu u predmetu Prlić i drugi i dokazao krivicu. Moja prva misao jeste da sam sretan zbog žrtava. Pravda je zadovoljena. Pravda za hiljade žrtava, muškaraca, žena, djece, Bošnjaka, Hrvata i ostalih koji su pretrpjeli strašne zločine i teške situacije. Hrvatska je učestvovala u međunarodnom sukobu, želeći napraviti mini Hrvatsku na teritoriji Bosne i Hercegovine, kaže Scott. To je dokazano. Dokazan je i udruženi zločinački poduhvat. Drugostepena presuda je jasno rekla da je Hrvatska bila umiješana u međunarodni oružani sukob na teritoriji Bosne i Hercegovine protiv bošnjačke muslimanske strane. Hrvatska je jasno bila umiješana. Jasno je da je kontrolisala i podržavala HVO i Herceg Bosnu i u to nema nikakve sumnje. Transkripti predsjednika Franje Tuđmana, lični dnevnik Ratka Mladića, sve to jasno potvrđuje namjeru da se uvede Hrvatska država u Bosnu i Hercegovinu, da se etnički očiste muslimani sa tog prostora. Nijedan predmet nema toliko očiglednih dokaza kao ovaj, tvrdi Scott. 20 različitih sudija Haškog tribunala bilo u sudskom postupku ili u žalbenom postupku su ustanovili i potvrdili da je Hrvatska bila umiješana u međunarodni oružani konflikt u Bosni i Hercegovini tokom tog perioda protiv Bošnjaka muslimana. 20 različitih sudija u najmanje 4 različita slučaja su se složili s tim. Drugostepena presuda je jasno rekla da je Hrvatska bila umješena u međunarodni oružani sukob na teritoriji Bosne i Hercegovine protiv bosanske strane. Hrvatska je jasno kontrolisala i podržavala HVO i Herceg Bosnu i u to nema nikakve sumnje. Ako pogledaju, na primjer, slučajeve bosanskih Hrvata, da ih tako nazovem, počevši sa Blaškićem, uključujući i Kordića i slučaj Neletelića Tute i sada slučaj Prlić. Ako ljudi pogledaju te slučajeve, oni će vidjeti kompletnu sliku priče u kojoj su vođe Herceg Bosne, bosanski Hrvati i neki zvaničnici Republike Hrvatske, uključujući Franju Tuđmana, bili uključeni u poduhvat sa ciljem da se odvoji dio Bosne i Hercegovine, da se iz tog dijela etnički očiste muslimani i da se kreira mini Hrvatska država na teritoriji Bosne i Hercegovine. Suočavanje sa istinom i zločinima mora uslijediti. Hrvatska se mora suočiti sa zločinima, mora ih osuditi i kazniti. Na to je pozvala i nećakinja Jadranka Prlića, Lana Prlić. Ona je u proteklih nekoliko dana govorila da je vrijeme za sve, uključujući hrvatske vođe i u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, da prestanu sa negiranjem i prihvate istoriju sukoba, prihvatajući odgovornost. Znate, nakon Drugog svjetskog rata, Njemačka je morala prihvatiti ono što se je dešavalo tokom Drugog svjetskog rata i tokom Holokausta. Potrebno je da se suoče i pomire sa onim što se je dešavalo sa svojom historijom, kao što je to Njemačka učinila nakon Drugog svjetskog rata. Balkan se mora pokrenuti naprijed sa većim prosperitetom i sretnim životima za sve, a negiranje prošlosti i zločina nije od pomoći i to ne može dovesti do prosperiteta i sreće za bilo koga, poručuje tužilac Scott.